Uz moju bih, dalje je bliže. Federacija više nije u blokadi. Usvojeni budžet manji je u odnosu na prethodni. A koliko investicija možemo očekivati i šta to znači za BH ekonomiju, istražila je naša Jovanka Nina Todorović. Za jedne Bosna i Hercegovina poput Švajcarske, za druge poput Afrike. Tako se moglo čuti na jučerašnjoj sjednici Federalnog doma naroda nakon usvajanja budžeta. Iako je budžet odblokirao federaciju, na naplatu dolaze mnogobrojni krediti, ali i obećanja data glasačima. Evo i sada kada je usvojen, imaće određene reperkusije. Imali smo dakle nemirne, jednostavno jedna psihološku napetost u federaciji koja je proizvod političkih djelovanja i to jednostavno za sobom povlači jednostavno poremećene sve moguće tokove u ekonomiji, ali i u društvenim odnosima. Za političare to je sredstvo ucjene i sam budžet, ostvarivanje vlastitih ciljeva i ispunjavanje obećanja stranačkim, koalicionim, ali i rivalskim kolegama. Izborna godina, ja bih rekao, činila svoje, ovaj proračun vlada federacije jeste utvrdila, ali zbog ovih okolnosti koji su vezane za izbore za stanovnika u Dom naroda, ta cijela procedura se malo oduljila. Dok se svi oni podmire, dobiju obećane pozicije, onda bi trebali na red doći i oni koji su ih birali. Na jednoj od narednih sjednica vlade federacije očekujem da će se naći odluka o povećanju minimalnih penzija za koje su stekli svi u uslovi. Ona je sad 348 maraka i povećana je za 22 marke u prethodnom periodu. Ipak ekonomisti tvrde da je nerealno očekivati bilo kakva povećanja. Postoji neko linearno povećanje budžeta, međutim sada je vlada Federacije Bosne i Hercegovine morala da uštedi, dakle morala je da smanji i ograniči budžet, što znači da je veoma teško bilo kakve manerve finansijske izvoditi unutar postojećih budžetskih okvira. U tom smislu, ako dođe do povećanja, dakle eventualnog penzija za penzionere, to zaista može biti minorno povećanje. Problem je što je budžet manji za 200 miliona. Loša slika o Bosni i Hercegovini prema svijetu posljednjih godina je sve izraženija. Nerealno djeluju priče o napretku, tvrde naši sagovornici. Gotovo pola budžeta ide na otplatu dugova, dakle postojećih dugova. Što znači, federalni budžet kao federalni budžet uglavnom i zavisi od prije svega inostranih kreditora. Za federaciju, dakle, negativne su posljedice što jednostavno nisu normalni novčani tokovi mogli biti u svim sferama, dakle, društvene reprodukcije, a i socijalne tenzije su svakako utjecale i na opću atmosferu. Budžetom, kako kažu delegati, niko nije zadovoljan. Njegovo usvajanje inicirano je sprečavanjem finansijskog kolapsa. Prošlogodišnji budžet bio je veći zbog novca od klirinškog duga, ali i akumulirane dobiti. Šteta je već učinjena, a odgovornost za sada niko nije preuzeo.